Evidentno je da odnos Sarajeva prema Kristijanu Šmitu ide od ljubavi do mržnje, pa smo mogli prvo da čujemo da, bez obzira što oni mislili o njegovim stavovima, da je da njihov odnos mora da bude veži konja gdje ti ja ga kažu. To govori o mentalitetu, a evo, sada čujemo posljednje izjave da traže da Šmit bude proglašen personom non grata. Samo još čekamo da u potpunosti podrže stavove Republike Srpske i da kažu da Kristijan Šmit u stvari nije visoki predstavnik, odnosno da ponove ono što jeste činjenica, da u skladu sa Dejtonskim sporazumom, u skladu sa aneksom 10, Kristijan Šmit nije visoki predstavnik i tu se priča završava. Međutim, oni su sve do sada, kada god je Šmit radio nešto protiv Republike Srpske, bili najveći zagovornici Kristijana Šmita i zato su i izašli sa tom tezom veži konja gdje ti aga kaže. Oni su vjerovatno navikli na takav odnos prema stranim moćnicima. Mi Srbi nismo. Mi Srbi nikada nismo ljubili lance. Mi smo se uvijek borili za slobodu i dalje ćemo se boriti za slobodu svog naroda, jer našem narodu, na našoj zemlji, sloboda i pripada. I tu su stvari potpuno jasne. Vidimo da oni koji su govorili veži konja gdje ti aga kaže, sada odjednom, kada je došlo do ove situacije za njegovo svjedočenje pred Evropskim sudom za ljudska prava, da sada odjednom ponavljaju naše stavove da on nije vrhovni tumač niti Dejtonskog sporazuma, niti Ustava Bosne i Hercegovine, nego da je on isključivo tumač i isključivo zadužen za aneks 10, odnosno za civilno sprovođenje Dejtonskog sporazuma, odnosno taj konkretno aneks 10 i konkretno taj sporazum. Tako da čekamo da još malo nadođu i da u potpunosti prihvate činjenice i da zajedno sa nama poruče da Kristijan Šmit nije visoki predstavnik i da njemu jednostavno nije mjesto u Bosni i Hercegovini. Kada dobije odobrenje Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, onda možemo da pričamo. Ali i tada neće imati prava bilo šta da nameće, a pogotovo ne da bude progonitelj srpskog naroda i Republike Srpske. Na takve stvari može da zaboravi, jer pobjedit će Srpska.